Tokom proteklog vikenda u Rumskom kulturnom centru održano je 24. po redu takmičenje solo pevača Nikola Cvejić. Rumskoj publici se tokom dva dana takmičenja predstavilo više od 60 najboljih pevača iz Srbije, ali i zemalja regiona. Najbolji među njima, prema mišljenju stručnog žirija, bio je diplomac FDU Mladen Prodan. Znači mi mnogo zato što sam ipak od strane vrlo stručnog žirija i ljudi koje vrlo poštujem u operskom i umetničkom svetu. Izglasali su da sam ja laureat, tako da mi je velika čast i jako mi je drago da žiri prepoznao u mom nastupu kvalitet. Takmičenje se i ove godine održalo uz pomoć i podršku opštine Ruma i Ministarstva kulture u saradnji sa Osnovnom muzičkom školom Teodor Toša Andrejević. U udruženju Nikola i Marica Cvejić, koje je organizator takmičenja, kažu da se kroz godine i kvalitet ovo takmičenje pozicioniralo na kulturnoj mapi Srbije. Puno je nagrada dodeljeno u svakoj kategoriji ove mlade nade, prva, druga i treća. Dali smo po tri ove nagrade, prve u prvoj kategoriji, u drugoj i u trećoj. Vrlo je bilo inspirativno, žiri je imao veliki zadatak, veliku odgovornost, ali mislim da smo i zadovoljni smo učinkom koji smo postigli. Takmičenju je prisustvovala i primadona dr. Radmila Bakočević, koja je od rumske publike nagrađena velikim aplauzom. Podsjetimo, Nikola Cvejić rođen je u Ašanji i bio je čuveni operski solista u Ljubljani, Zagrebu, Brnu i Beogradu, ostvarivši oko 1440 predstava i 87 baritonskih i basovskih uloga različitog karaktera. Radio je i kao profesor solo pevanja na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Umro je 1987. godine u Novom Sadu.